Oglasio se Orban. Izgubit ćemo Srbiju. Mađarski premijer Viktor Orban izjavio je kako Srbija mora što pre da uđe u Evropsku uniju, jer će inače Beograd izabrati saradnju sa drugim partnerima, a Brisel izgubiti Srbiju. Moramo završiti stari zadatak širenja pre nego što krenemo u novo širenje sa Ukrajinom. Ako ne integrišemo Srbiju što je pre moguće, izgubit ćemo je. Srbija ima druge opcije. Upravo je sklopila sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom, kazao je Orban za austrijski Die Presse. Mađarski premijer također je proširenje Evropske unije na zemlje Zapadnog Balkana nazvao glavnim prioritetom Budimpešte tokom predsjedavanja Savetom Evropske unije, koje počinje 1. jula. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Srbije Tomislav Momirović i ministar trgovine Kine Wang Wentao potpisali su 17. oktobra 2023. godine u Pekingu sporazum o slobodnoj trgovini između dve zemlje. Kako je rekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, on bi mogao stupiti na snagu u maju ili junu ove godine. Međutim, jedan hrvatski portal piše da je mađarski premijer Viktor Orban podrškom ulaska Srbije u Evropsku uniju ponizio hrvatsku desnicu. Navode da se Orban i Vučić vole javno i da se to videlo i u sredu u Sloveniji na Bledskom strateškom forumu na kojem je gostovao i hrvatski premijer Andrej Plenković. Jedna od najvećih zvezda svakako je bio mađarski lider Orban, koji se svađao sa predsjednikom Evropskog parlamenta Davidom Sassolijem i održavao svoj status enfant terrible Evropske unije. Orban je izrazio potpunu podršku članstvu Srbije u Evropskoj uniji, pa čak i utvrdio da Srbija više treba Uniji nego Unija Srbiji. Članstvo Srbije u Evropskoj uniji je naš geopolitički interes, rekao je Orban. Evropska unija ne može da razgovara o svojoj sigurnosti i evropskom identitetu bez Srbije, čije članstvo u Savezu geopolitički interes, rekao je na Bledu mađarski premijer Viktor Orban na panelu na temu budućnost Evrope. Srbija je ključna. Bez Srbije kao članice Evropske unije ne može se razgovarati o sigurnosti ili celokupnom evropskom identitetu. Više treba članstvo Srbije Evropskoj uniji nego što treba Srbiji, zaključio je Orban. Takve pohvale Srbija nije dugo čula od nekog lidera članice Evropske unije. Orbanova podrška Srbiji nema neki značajan uticaj na državnu politiku Hrvatske, ali ima uticaj na deo hrvatske političke scene. Naime, Viktor Orban odavno je heroj hrvatske desnice, samozvanih domoljuba i suverenista, navodi jedan portal. Njegovim potezima javno su se divili Stjepo Bartulica, Hrvoje Zekanović, Željka Markić, Velimir Bujanec i brojni drugi akteri desničarske društveno-političke scene. Za sve njih Srbija je jedan od najvećih neprijatelja Hrvatske, pa nije nemoguće da im Orbanovo bratimljenje sa Vučićem izaziva kognitivnu disonancu. Doduše, nema ništa nepoznatog u tome da Orban više voli Srbiju i Vučića od protagonista hrvatske ekstremne desnice. Vučića posećuje, sa njim se druži, a za njih verovatno ne zna ni da postoje. Stoje dalje u analizi. Orban u Beogradu. Srbija uvek može da računa na prijateljstvo Mađarske. Pre 2 nedelje Orban je bio u Beogradu kod Vučića. Na zajedničkoj konferenciji za medije delili su jedan drugom komplimente. Poručujem gospodinu Orbanu da je ovde uvek dobrodošao, da se ovde osjeća kao kod kuće i zahvaljujem mu na tome što se zalaže za evropski put Srbije, rekao je Vučić. Orban mu je uzvratio da brojke ne lažu i da je i on svedok razvoja Srbije. Evropska unija mora shvatiti da je Srbija ključna za stabilnost Zapadnog Balkana i da je ključna za evropsku integraciju regije, rekao je mađarski premijer. Mađarska će uvek moći računati na srpsko prijateljstvo, rekao je Vučić.
na šta mu je Orban uzvratio: Srbija može računati na Mađarsku. Predsjednik Srbije je rekao da svi u regionu vide Mađarsku kao faktor stabilnosti i zahvalio Orbanu što se, i pored kritika, zauzima za evropski put Srbije. Ja mogu samo da zahvalim Mađarskoj i Orbanu zato što su bili spremni da prihvate i kritike i napade i iskreno se zalažu za Srbiju. Kod Srba zahvalnost ne traje kratko. Ljudi u Srbiji su ponosni što imaju takve prijatelje i takve susede i gledat ćemo da to čuvamo u budućnosti, dodao je predsjednik Vučić. Orban je objavio i oglas u evropskim novinama u kojima poziva na primanje Srbije u Evropsku uniju. Orbanovi plaćeni oglasi o budućnosti Evropske unije, mađarski predlozi, objavljeni su u nekoliko visokotiražnih listova u Evropi, između ostalih u nemačkom Bildu, francuskom Figarou, švedskom Dagens Industriju, hrvatskom Večernjem listu, španskom ABC-u, češkoj Mladoj fronti Dnes. Pojedini listovi poput belgijskog Standarda ili luksemburškog Vorta odbili su da objave oglas i saopštili da ne žele služiti kao platforma za otvoreno autoritarni i antidemokratske političare poput Viktora Orbana. Ministarstvo spoljnih poslova Republike Hrvatske poručilo je da Hrvatska ima svoju politiku koja se zalaže za veću integraciju Evropske unije, te da ne podržava Orbanove ideje, uključujući i preferencijalan tretman za Srbiju, koja je zapravo stala na svom evropskom putu. Hrvatskim suverenistima je samo preostalo da objave kako se slažu sa Orbanom u 6 tačaka, ali ne u 7, da Srbiju treba primiti u Evropsku uniju. Prethodno je njihov zastupnik Hrvoje Zekanović zazivao Orbana u Hrvatskoj. Hrvatska ne sme da bude talac nečijih briselskih ambicija. Hrvatskoj treba hrvatski Orban, a nažalost ne vidim ni O od Orbana, rekao je Zekanović u polemici u Saboru 2018. godine. Pomirljiv je bio i Mostovac Zvonimir Trskot, koji je čak naglasio da u Mostovom programu već stoje neki Orbanovi stavovi. Svi detektirani problemi Evropske unije stoje. O njima smo već govorili i bili su deo našeg programa za evropske izbore. Ogroman problem ovakve Evropske unije je demokratski deficit i o tome ćemo nastaviti da govorimo, rekao je Troskot za medije. Što se tiče poziva na članstvo Srbije u Evropsku uniju, Troskot se izvukao na tehnikalije o ispunjavanju uslova, kao da podrška Orbana Srbiji nije politički pa i državni stav. Kada je Orban nedavno izašao iz Evropske pučke stranke, odmah je dobio podršku Domovinskog pokreta. Gospodin Orban je već duže vreme nezadovoljan statusom u EPP-u. Mislim da su se njegove kolege odnosile nepravedno prema njemu i to će izazvati velike političke promjene u Evropskoj uniji. Mađarska je jako bitna zemlja i značajan saveznik u grupaciji. Njezinim izlaskom doći će do jačanja konzervativnog bloka, a Poljaci dobijaju jakog saveznika. Domovinski pokret najbliže sarađuje sa njima i očekujemo da ćemo se približiti toj grupaciji i od mađarskih kolega očekujem konstruktivnu saradnju, pohvalio se šef kluba zastupnika Domovinskog pokreta Stjepo Bratulica svojom saradnjom sa Vučićevim velikim prijateljem. Orban svojata hrvatsku teritoriju. Orban svojom politikom zapravo posve gazi spoljnopolitičke ciljeve hrvatske desnice prema Srbiji, koju želi što duže zadržati izvan Evropske unije i ucenjivati u procesu pristupanja. U daljem tekstu navodi se da pored toga što je najveći zagovornik Vučića i Srbije, Orban je poznati po tome da voli da fantazira kako bi bilo da su neki delovi današnje Republike Hrvatske zapravo deo Velike Mađarske. Orban je i prošle godine na svom Facebooku uputio čestitku maturantima koji na maturi pišu istoriju.
U čestitku je objavljena i karta Velike Mađarske koja obuhvata deo Hrvatske, sve do Rijeke i Dalmacije. Reč je o karti koja prikazuje teritoriju Mađarske u Austro-Ugarskoj monarhiji, kada se širila na račun susednih naroda. Takva Velika Mađarska nestala je Trijanonskim sporazumom 1920. godine nakon Prvog svjetskog rata. To Orbanu nije prvi put da objavljuje kartu Mađarske u granicama širim nego današnje koje obuhvataju i značajne teritorije susednih država. Pretprošle godine je tako Ured za međunarodnu komunikaciju mađarske vlade na svom Twitteru objavio istorijsku kartu Mađarske koju uključuje veliki deo Slovenije, ali i delove Hrvatske poput Međimurja, dela Baranje i Kvarnera. Sve ovo ukazuje na to da su HDZ-ovo mađarstvo i popustljivost prema Orbanu, najviše zbog INE i ulaska Hrvatske u Schengen, mnogo manji problem od idolopoklonstva koje na hrvatskoj klerikalnoj i ekstremnoj desnici vlada prema mađarskom premijeru. Oni Orbana obožavaju jer je protiv migranata, poziva se na hrišćansku Evropu, svađa se sa Briselom, pa ignorišu da je on istovremeno Vučićev igrač u Evropskoj uniji. Postavlja se pitanje, prelazi li to ignorisanje stvarnosti u veleizdaju, da upotrebimo omiljenu optužbu, takozvana domoljuba. Nema sumnje da je odnos Mađarske i Srbije dobar na obostranu korist, kao i odnos Orbana i Vučića, što dodatno pokazuje da Mađarska ima suprotne ciljeve od hrvatskih suverenista i da pritom ima i mnogo više političke moći. Stoga će biti zanimljivo vidjeti kako će se samoprozvani domoljubi postaviti prema velikoj ljubavi Orbana i Vučića, dok Orban njihovu ljubav i dalje ignoriše, zaključuje list.